Dobroveče. Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. Policija iz pet zemalja prekinula je međunarodnu kriminalnu mrežu koja je preko Srbije krijumčarila migrante sa Kube u Evropsku uniju, saopštio je Europol. Istraga je dovela do hapšenja 62 osobe, od kojih su 25 kubanski državljani. Uhapšeno je i dvoje srpskih državljana. Članovi kriminalne mreže su za uplatu od oko 9.000 evra organizovali putovanje i davali lažnu dokumentaciju, koristeći činjenicu da za ulazak u Srbiju u to vreme nisu bile potrebne vize. Migranti bi zatim bili prokrijumčareni u Grčku, odakle su leteli u Španiju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave kriminalističke policije, Službe za suzbijanje kriminala uhapsili su SJ, PD, SR i KR zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili više krivičnih dela teška krađa. Oni se sumnjiče da su na teritoriji Beograda, Kragujevca, Sremske Mitrovice, Zrenjanina i Pančeva podesnim alatom nasilno otvarali prodavnice odakle su ukrali veće količine boksova cigareta kao i drugu akciznu robu velike vrednosti. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni su uz krivičnu prijavu privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas srpsku decu iz regiona i poručio im da su oni u Srbiji svoji na svome i da su uvek dobrodošli. U Beogradu je juče otvoren prvi od šest letnjih kampova, kroz koje će od 29. avgusta proći 800 srpske dece iz regiona uzrasta od 12 do 18 godina. U prvom kampu će tokom pet dana boraviti 90 dece iz Kumanova i Severne Makedonije, a nakon njih u Beograd stižu i deca iz Rumunije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Deca će tokom boravka imati priliku da učestvuju u raznim sportskim aktivnostima i da pogledaju nekoliko pozorišnih predstava i bioskopskih projekcija. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ministra spoljnih poslova i međunarodnog poslovanja Surinama Alberta Ramdina i tom prilikom istakao da Srbija veoma cini Republiku Surinam zbog odluke da povuče priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova, čime je potvrđeno prijateljstvo naše dve zemlje i privrženost osnovnim principima međunarodnog prava i povelje Ujedinjenih nacija. U prijateljskom i srdačnom razgovoru predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić istakla je da Srbiju i Surinam vežu bliski diplomatski i politički odnosi. Prema podacima Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, do danas je ukupno na 918 gazdinstava na teritoriji 30 opština u 12 upravnih okruga potvrđeno 1363 slučaja afričke kuge svinja kod domaćih svinja, a uginule su 662 svinje. Izvršena je eutanazija 11.840 svinja različitih kategorija sa neškodljivim uklanjanjem i dezinfekcijom gazdinstva, saopšteno je iz ministarstva. Za uginule i ubijene svinje predviđena je puna finansijska nadoknada vlasnicima životinja po hitnom postupku. Potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali izjavio je da je Ministarstvo privrede raspisalo javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava u okviru programa podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte u 2023. godini, za koji je programom opredeljeno 900 miliona dinara bespovratnih sredstava, a da će preostali iznos investicionog ulaganja privrednih subjekata biti finansiran iz kredita Fonda za razvoj. Nova Pazova je bila domaćin proizvođačima zanatskog piva iz čitave Srbije na festivalu koji se treći put održao u ovom mestu. 15 izlagača i brojne posetioce na otvaranju, kiša nije sprečila da uživaju u omiljenom letnjem osveženju uz vrhunsku muziku. Ljubitelji su imali prilike da probaju preko 60 vrsta piva, najviše do sada. Turistička organizacija opštine Stara Pazova se potrudila da i ovaj put ugosti najveće srpske zvezde iz sveta muzike, kao što su Đorđe David, Ivana Peters i Ana Stanić, ali i da svake godine bude sve veći broj izlagača. Ispred lokalne samouprave goste je pozdravio pomoćnik predsednika opštine Stara Pazova Vojo Radanović.
U Vojki je održana treća po redu fijakerijada. Najmasovnija do sada pokazala je da je pravo mesto za okupljanje ljubitelja konjičkog sporta. Teren konjičkog kluba Sremac, koji je inače i organizator, bio je prepun brojnih zadivljujućih rasa ove plemenite životinje i fijakera koji su iz čitave Srbije došli da se pokažu. Ove godine bilo je blizu 100 učesnika koji su se takmičili u 3 discipline, a posetioci su uživali i u revijama dvoprega i četvoroprega. Fijakerijadu je organizovala mesna zajednica Vojka uz podršku opštine Stara Pazova, a sve u okviru slave vojačke partizanske vatre. U okviru fijakerijade održan je i memorijal Jovan Inđić, u sećanje na nesrećno stradalog sugrađanina druga člana konjičkog kluba, a pobednik memorijala je Žarko Milinković iz Dobanovaca. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 8 do 12 časova struje neće imati 3 ulice u Belegišu, Branka Kostića, Vinogradarska i deo ulice Zdravka Mirčetića. Za vikend je u Novom Sadu održano prvenstvo Srbije malokalibarskim oružjem u juniorskoj konkurenciji. Aleksandra Havran, takmičarka Jedinstva iz Stare Pazove, osvojila je srebrnu medalju, Emilija Ponjević bronzu, dok je zlato pripalo Anji Knježević, takmičarki Novog Beograda. Anja je upucala 459,4 kruga, Havranova 455,7, a Ponjević 445,3. Titulu ekipnog šampiona Srbije u trostavu za juniorke osvojilo je Jedinstvo iz Stare Pazove, upucavši ukupno 1690 krugova, dva više nego Novi Beograd Ušće. Sutra vreme sunčano i veoma toplo. Najniža jutarnja temperatura do 26, najviša dnevna oko 35 stepeni. Krajem dana u Vojvodini nagla promena vremena uz kišu, pljuskove, grmljavinu i pad temperature za oko 15 stepeni. U zoni grmljavinskih razvoja se očekuje grad kao i olujni severozapadni vetar koji kratkotrajno može dostizati udare orkanske jačine. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!